Svečanom sjednicom lokalnog parlamenta kao centralnim događajem obilježen je dan opštine Bijelo Polje. Nakon himne istaknuto je zadovoljstvo lokalne vlasti urađenim između dva opštinska praznika. Domaćinski smo poslovali, trudeći se da unaprijedimo sve oblasti, u centar stavljajući potrebe i zadovoljstvo građana kao rezultat svih naših napora. Zato se trudimo opravdati povjerenje građana, da doprinosimo napretku našega grada u narednom periodu još marljivije i senzibilnije, bogatiji za iskustvo koje smo u međuvremenu stekli. Kako to priliči ovakvim događajima, nakon urađenog u aktuelnom trenutku prešlo se na podsjećanje istorije. 863 borca iz Bjelopoljskog kraja ugradilo je svoje živote u temelje slobode. Njihovom hrabrošću i odlučnošću da časno daju svoje živote za slobodu, postavljeni su čvrsti temelji na kojima gradimo i razvijamo naše Bijelo Polje i Crnu Goru u miru i slozi. Između običajenih hvalospjeva o završenim infrastrukturnim projektima, uglavnom od novca iz državnog budžeta, podrškom za socijalno ugroženo stanovništvo, kao i poljoprivrednicima, naknadama za novorođenčad, rekonstrukcijom vodovodne mreže, izostali su gorući problemi koji su godinama unazad prisutni u najvećoj opštini na sjeveru. Ipak građani su i više nego svjesni mana i nedostataka Bijelog Polja. Nezaposlenost, možda je to što nemamo ni fakultet, pa onda studenti idu u druge gradove da studiraju i naravno tu se i zadrže. Veliko iseljavanje iz Bijelog Polja. Smeta mi što je trg ovako raskopan, što još uvijek ne znamo šta ćemo sa Hadži Danušinom džamijom. Put je toliko loš da ne mogu da izađem kad kiša pane, znači ne mogu da izađem do sela. Dosta baš mlađi odlaze u strane zemlje, dok ovdje baš slabije i posle ima, tako da to je stvarno šteta. Najveće opštinsko priznanje, nagrada 3. januar, koja se dodjeljuje kao priznanje pojedincima i društvenim organizacijama za izuzetan doprinos razvoju, dodijeljena je novinaru Milovanu Novoviću i kolektivu Vodovoda Bistrica.